Muzička škola Vlado Milošević u Banja Luka proslavila je 2014. godine veliki i slavni jubilej. 8 decenija od osnivanja 1934. godine, kada je nastala pod okriljem Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo. Zavirimo u njenu istoriju, jer to je istovremeno i značajan dio istorije Banja Luke, pogotovo njenog muzičkog i kulturnog života. Hroničari bilježe da je muzičko školstvo u Banja Luci utemeljeno na privatnim muzičkim školama čečkih muzičara Franje Maćajovskog i Josipa Soukala s početka 20. vijeka. Došavši u Banja Luku 1900. godine, Maćajovski otvara i do 1905. godine vodi prvu privatnu muzičku školu u čuvenoj Gospodskoj ulici na broju 6. Školu su uglavnom pohađali sinovi bogatih banjolučkih trgovaca i viđenijih ljudi. Koju godinu ranije, osnivanjem više djevojačke škole 1898. i ovdašnje gospođice imali su priliku da uče pjevanje kao obavezan predmet i klavir fakultativno. Baš u vrijeme kada Franjo Maćajovski boravi u Banja Luci, tačnije 1901. godine, u čuvenoj trgovačkoj porodici Save i Jovanke Milošević, rođen je Vlado Milošević, potonji horovođa, etnomuzikolog, kompozitor, akademik, organizator, aktivni učesnik i popularizator muzičkog života u ovoj sredini. Godine 1905. Maćajovski odlazi u Sarajevo i škola se gasi, da bi ponovo oživjela 1914. i pod njegovim rukovodstvom radila do 1915. godine. Tada je preuzima i dalje vodi također Čeh Josip Soukal, koji će već u februaru 1916. godine od svojih učenika formirati prvi banjolučki orkestar. Godine 1916. u Banja Luku dolazi Artur Kalus, Čeh iz Moravske, profesor istorije i geografije, odličan violinista, amater. Iste godine osnovao je prvi gudački kvartet u Banja Luci u sastavu Artur Kalus, prva violina, Velimir Pišteljić, druga violina, Josip Bajor, viola i Josip Soukal, violončelo. Godine 1917. Vlado Milošević je gimnazijalac. Artur Kalus poziva ga da svira u kvartetu, u kome je on sam svirao prvu violinu. Prvi javni nastup ovaj kvartet imao je ratne 1917. godine u sali željezničke restauracije, prvoj banjolučkoj koncertnoj dvorani na zabavi jednog dobrotvornog društva. Sviranje u gudačkom kvartetu Artura Kalusa presudno je za Miloševićevo muzičko obrazovanje. Na zabavama sa igrankama, koje tih godina priređuju nacionalna pjevačka i humanitarna društva, sviraju učenici privatnih muzičkih škola, kao i učenice i učiteljice više djevojačke škole, čime se obogaćuje muzički i kulturni život u Banjoj Luci. Prva zvanična muzička škola osnovana je za vrijeme Vrbaske banovine 1934. godine. Odluka o njenom osnivanju donesena je na vanrednoj skupštini Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo 1. juna te godine. Koincidencija je da je pri osnivanju prve muzičke škole u Banja Luci dirigent tadašnjeg hora bio Vlado Milošević, čovjek koji će potom biti, znači, direktor i predratne i posljeratne muzičke škole, po kojem će i škola i dobiti i nositi naziv. A evo, posljednjih već 20 i nešto godina ja sam dirigent i mješovitog hora Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo Banja Luka i direktor muzičke škole, čiji sam bio i učenik.
Srećna je okolnost da je u to doba horovođa Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo bio upravo profesor muzike Vlado Milošević, a predsjednik društva sudija Dušan Umićević, koji su odlično shvatili potrebu muzičkog obrazovanja, prevashodno pjevača, članova društva, ali i drugih građana Banja Luke. Želio bih posebno da istaknem ličnosti s kojim sam razgovarao, a koje su osnivale muzičku školu u Banja Luci. Negdje 1966. godine, kada sam osnovao crkveno pjevačko društvo pri sabornom hramu Svete Trojice, tada sam se upoznao sa advokatom Dušanom Umićevićem, koji je bio jedan od inicijatora osnivanja muzičke škole u Banja Luci. On je došao u moje pjevačko društvo da pjeva tenor, jako u podmaklim godinama, i onda mi je pričao kako su on i akademik Vlado Milošević, koji je 1934. godine vodio hor Jedinstvo, kako su se dogovorili da svi oni koji pjevaju u pjevačkom društvu Jedinstvo, a sviraju instrumente, da osnuju muzičku školu. Nama je drago, ponosni smo na to što je muzička škola ponikla iz našeg pjevačkog društva Jedinstvo. Ponosni smo što i dalje sarađujemo sa muzičkom školom, sa dirigentom i direktorom muzičke škole Nemanjom Savićem, jer naši pjevači su uglavnom u najvećem broju profesori, đaci muzičke škole. Saradnja se odvija i kroz, znači, ličnosti, ljude koji su vodili i jedan i drugi ansambl, ali je puno kroz ovih proteklih 80 godina, puno je profesora, učenika muzičke škole koji su direktno učestvovali u radu Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo, iz kojeg je i potekla ta inicijativa za muzičkim obrazovanjem i za unapređenjem rada. Tada u početku se razmišljalo prvenstveno unapređenje rada društva, međutim, to je godinama preraslo i postala je jedna potreba da muzička škola zadovolji umjetničke i estetske potrebe građana Banja Luke, odnosno mladih ljudi koji su željeli da muzičko obrazovanje steknu upravo u ovoj instituciji. Ja sam pre ove monografije muzičke škole napisala monografiju Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo. I tada sam već nekako ušla u tu priču. A ako znamo da je muzička škola danas Vlado Milošević, a tada muzička škola Banja Luka, nastala pod okriljem Jedinstva 1934. godine, onda je jasno da sam već pišući o Jedinstvu doticala i te neke godine muzičke škole, znači kad je ona bila muzička škola Jedinstvo. Muzička škola Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo imala je početnički tečaj u trajanju od godinu dana, obavezan za redovne učenike, nižu muzičku školu koja je trajala 3 godine, baš kao i srednja muzička škola. Učenici su uz violinu, klavir i solo pjevanje kao obavezne predmete imali solfeđo, elementarnu teoriju i harmoniju. Prvi direktor te škole bio je Vlado Milošević, ujedno nastavnik violine i solfeđa. Klavir je predavala Draga Bukinac, a violinu Drago Šajnović. Draga Bukinac predavala je klavir u muzičkoj školi Jedinstvo od samog njenog osnivanja, pa i kasnije u obnovljenoj muzičkoj školi poslije Drugog svjetskog rata. Dragan Šajnović došao je u školu nešto docnije. Naime, Vrbaske novine od 28. avgusta 1935. godine objavile su da je u avgustu te godine muzička škola primila na rad Dragu Šajnovića, nastavnika violine, apsolventa konzervatorija u Ljubljani. Istovremeno, Šajnović je do 1937. bio horovođa Hrvatskog pjevačkog društva Nada. Potom je horovođa u Radničkom kulturno-umjetničkom društvu Pelagić do oktobra 1938. kada odlazi u Đevđeliju, gdje je postavljen za nastavnika muzike na gimnaziji. Šajnovićev odlazak bio je jedan od razloga zatvaranja muzičke škole Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo, čiji je u vrijeme premještaja u Đevđeliju bio direktor i profesor.
Nastava je održavana u prostorijama jedinstva, a kako se društvo tih godina stalno selilo, istu sudbinu imala je i muzička škola. Školske 1935. 36. jedinstvo i škola preselili su se u kuću Vukana Gruberovića, u kojoj se ranije nalazila banka, da bi uskoro prešli u kuću Save Miloševića. Za to vrijeme jedinstvo je bilo u Radulovićevoj kući, gdje je ranije bio bioskop Edison, a zatim je tu privremeno smještena parohijska crkva, dok su u sabornoj crkvi Svete Trojice rađene freske. Zbog zauzetosti u jedinstvu, učiteljskoj školi i pozorištu, Vlado Milošević odlazi sa mjesta direktora na kome je kao vršilac dužnosti u školskoj 1937. i 38. godini Drago Šajnović. Vlado Milošević je već prestao da predaje u školi zbog drugih obaveza i škola se gasi. Za 4 godine rada muzička škola Jedinstvo odškolovala je značajan muzički kadar i omogućila uspješniji rad pjevačkog društva. Isto tako, uticala je i na ukupnu muzičku i opštu kulturu Banja Luke, koja je u to doba imala već dugu muzičku tradiciju. Nekako istovremeno, kada Vlado Milošević dolazi na mjesto horovođe Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo, u sezoni 1931-32. godina, u mladom banovinskom pozorištu, pored drame, igrane su i operete. Na banjolučkoj sceni od te sezone pa sve do poslije Drugog svjetskog rata izvedeno je ukupno 19 opereta. Poslije Drugog svjetskog rata, već od 1945. godine u Bosni i Hercegovini gotovo u svim većim gradovima osnivaju se muzičke škole. Ministarstvo prosvjete Bosne i Hercegovine i Gradski narodni odbor u Banjoj Luci na inicijativu tadašnjih povjerenika donose 16. jula 1946. godine odluku o otvaranju škole, koja će uskoro dobiti naziv Gradska narodna muzička škola. Utemeljivači predratne muzičke škole Srpsko pjevačko društvo Jedinstvo, počev od direktora Vlade Miloševića, nastavnika violine Drage Šajnovića, koji je također jedno vrijeme bio i direktor škole, i Drage Bukinac, koja je predavala klavir, angažovani su kao pedagozi i u obnovljenoj školi. Ta činjenica u statut škole zasnovan na sačuvanim pravilima predratne obezbijedili su kontinuitet škole i muzičkog obrazovanja u Banjoj Luci. Ja sam našao podatak da poslije Drugog svjetskog rata, odmah neposredno kad je formirana obnovljena muzička škola koja je 34. godine počela da radi, a već 46. 7. su se upisali učenici, tada se prijavilo preko 600 đaka u Banja Luci. Banja Luka je bila mali grad poslije Drugog svjetskog rata sa malo stanovnika. Naravno, interes je bio ogroman, veliki. Gradska narodna muzička škola zvanično je počela da radi 11. novembra 1946. godine u privremenim prostorijama nekadašnjeg Srpskog doma u ulici Veselina Masleše broj 23/2. U prvi razred upisano je 229 učenika, među kojima su bile i Radmila Smiljanić, potonja čuvena operska pjevačica koja je proslavila ovu školu, Elizabeta Ančić Olujić, docnije dugogodišnja profesorka, a jedno vrijeme i direktor muzičke škole u Banjoj Luci i mnogi drugi. Već 16. novembra iste godine osnovan je školski gudački kvartet, čiji su članovi bili Drago Šajnović, prva violina, Vjećaslav Hošek, druga violina, Vlado Milošević, viola i Franc Kostevc, violončelo. Već druge školske godine u Gradsku narodnu muzičku školu u Banjoj Luci uvedena je klasa za duvačke instrumente, flautu, klarinet, trubu, rog, trombon, a od gudačkih kontrabas. Školske 1947. 48. godine godišnji koncert učenika održan je u Narodnom pozorištu, gdje su najbolji primili nagrade. Operetna pjevačica, sopran i glumica Julija Pejnović školovala se u Beču. Nastupala je u Beogradskoj opereti, u Banjolučkom, Novosadskom i Niškom pozorištu.
Od 1946. 47. Julija Pejnović napušta glumu i pjevanje posvećujući se pedagoškom radu u gradskoj muzičkoj školi u Banjoj Luci. Njene učenice Lidija Bosnić, Jelena Ječmenica, Vuka Marković i Tatjana Smiljanić priredile su 1951. godine cjelovečernji koncert u Domu Jugoslovenske narodne armije. Ferdinand, Feđa Radovan, Radmila Smiljanić, Blanka Kurijer, Milena Morača, Aleksandar Manevski, njena su djeca na koju je strpljivo sa mnogo nježnosti i ljubavi prenijela svoje ogromno znanje i iskustvo o muzičkom i scenskom izrazu. Julija Pejnović je jedan takav entuzijasta, jedna divna gospođa pre svega, koja samim tim što vas ne pokvari prvi profesor, to je već veliki uspjeh. Tvori. Ne mršti se, ne mršti. Tako je. Neki drugi film. Forte. Jače. Muzička škola u Banjoj Luci, tačnije njeni učenici i profesori, počeli su od obnavljanja da ispisuju stranice istorije muzičkog života kroz svih minulih 8 decenija. Već školska 1951-52. Godina mogla bi se nazvati godinom koncerata. Godine 1953. Vlado Milošević prelazi u muzej, a na mjestu direktora muzičke škole je Drago Šajnović. U prvoj polovini decembra 1953. godine škola preseljava u reprezentativnu zgradu iz vremena Vrbaske Banovine, ondašnjeg i sadašnjeg Banskog dvora, potonjeg Doma kulture. Od tada do naših dana, evo već 6 decenija, svi značajni događaji, koncerti, nastupi, godeti vezani su upravo za ovu salu, žižu svekolikog muzičkog i kulturnog života Banja Luke u ono doba, baš kao i ovo, kada je zdanju vraćen nekadašnji naziv Banski dvor. Godine 1954. tradicionalni koncert koji su učenici održavali za 29. novembar priređen je prvi put, kako bilježi školski ljetopis, u koncertnoj dvorani Doma kulture. Godine 2014. u kojoj muzička škola Vlado Milošević proslavlja jubilarnu 80. godišnjicu od osnivanja, također 29. novembra, održan je svečani koncert u istom zdanju, u istoj sali i na istoj pozornici. Dugogodišnja želja Banjalučana, prevashodno učenika i nastavnika muzičke škole, da pored niže imaju i srednju školu, mogla je da bude ispunjena. Odlukom Ministarstva prosvete Bosne i Hercegovine, školske 1956-57. počinje da radi srednja muzička škola u Banjoj Luci. Ja moram odmah da se vratim još pomalo unazad, a to je da sam, recimo, druga generacija niže muzičke škole. Počela sam 47. a škola je počela posle rata 46. Ja sam nekoj druge. A za srednju muzičku školu ja sam u prvoj generaciji. Ponosna sam na to. I bilo nas je 10 devojaka i jedan mladić. Prvi direktor novoosnovane škole bio je Drago Zečević, dok su stručne predmete predavali klavir profesor Draginja Varićak i Vida Milošević, violinu profesor Dragan Šajnović, Ferdinand Mikolčević i Karlo Feisner,
Sveto Radetić, predavao je violončelo, Petar Čukmak flautu, profesor Jurija Pejnović solo pjevanje. Najviše stručnih predmeta predavala je profesor Rene Keller, istovremeno razrednica prve generacije srednje muzičke škole, koja je brojala 17 učenika. Mi smo mnogo nastupali, mi smo imali divne uslove, posle smo radili smo u Banskom dvoru na drugom spratu. Imali smo određeno vreme, recimo za vježbanje klavira, ko nije imao klavir kod kuće. Od 8 do 10 uveče se vježbala, e sad u toj pauzici malo se šmugne od kontrole pa se prošeta malo korzom od Bosne do Palasa i natrag jedan džir da vidiš simpatiju ovo ono, malo ceduljice i to i vratiš se smjerno vježbaš do 10 uveče, molim lepo. Krajem maja 1967. godine škola je proslavila 20 godina rada u kontinuitetu. Vrijedan jubilej i veliko slavlje krunisani su svečanim koncertom muzike Vlade Miloševića, na kome su se publici predstavili nekadašnje učenici Banjolučke muzičke škole Radmila Smiljanić, Đovani Kavalin, Safija Čelebić, Petar Olenjuk. Veliko pregalaštvo škole i njenih pedagoga zaustavit će na trenutak katastrofalni zemljotres koji je ovaj grad i njegove stanovnike pogodio 26. i 27. oktobra 1969. godine. Među 10.000 učenika banjolučkih osnovnih i srednjih škola evakuisani su i učenici muzičke škole, te su školsku 1969. 70. godinu završili u Tuzli. Po povratku u Banju Luku, naredne tri školske godine, učenici srednje muzičke škole nastavu pohađaju u ovdašnjim osnovnim školama, dok niža škola gotovo i ne radi. Ja sam generacija zajedno sa Nemanjom, bili smo zajedno u klupi u srednjoj školi. I to je, čini mi se, jedna dosta uspešna generacija, jer dosta iz naše generacije ljudi, nastavnika danas predaje u školi Vlado Milošević. S Nemanjom sam studirao i u Beogradu na Akademiji na teoretskom odseku. Posle, tamo početkom 2000-ti smo dogovorili i dalju saradnju, tako da danas naša dva kolektiva dosta sarađuju. Nastavni kolektiv, na čijem je čelu od školske 1972. 73. godine Elizabeta Ančić-Olujić, dugogodišnja profesorka ove škole i njen nekadašnji učenik, čine sve da muzička škola konačno dobije sopstveni krov nad glavom. Dva, tri. Re. Dobro. Otpevamo motive za skokove za prvi peti. Prva, druga. Stop. Morate svi da taktirate na dva. Prva, druga. Ne. Fa, mi, fa, sol, la, la. Ima još sol, fa, sol, la, fa. Jel' tako? Ajmo. Prva, druga. Si, do, re, mi. Andrej, ne vidim fa, ruku. Si, do, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re. Fa, mi, fa, tako je. Sol, fa, sol, mi, ima repeticija. Re, mi, fa, mi, re, si, la, si, do. Drugo polugodište školske 1973. 74. godine muzička škola počela je u sopstvenoj zgradi u kojoj se i danas nalazi. Uz pomoć gradskih otaca i Fonda za obnovu Banja Luke, dotadašnja prilično zapuštena prizemnica građevinskog preduzeća Krajina potpuno je obnovljena i preuređena.
Ja sam proučavao antičku kulturu, našao jedno mjesto gdje Platon kaže muzikom se može vladati. A ja mislim da je upravo naše vrijeme muzika obilježila kao vrijeme propadanja kulture. A muzička škola je svijetli primjer u naše doba borbe intelektualnih ljudi, umjetnika, profesora te škole, institucije koja se bori za podizanje kako muzičke kulture, tako kulture uopšte. Danas ćemo da radimo Frederika Chopina, a prije nego što počnemo da govorimo o njemu, ponovit ćemo neke najvažnije odlike klasicizma. Da vidimo sad, ko od vas zna da nabroji najpoznatije predstavnike klasicizma? Mozart, Beethoven i Haydn. Frederik Chopin. Frederik Chopin je poljski kompozitor koji je rođen 1810. godine u mjestu Železova Vola blizu Varšavi. 1830. godine Chopin je napustio Varšavu i nije ni slutio da se više nikad neće vratiti u Poljsku. Znači, razne te patnje i bol poljskog naroda na kraj će se izraziti u njegovim djelima i u tom periodu nastaje jedno od njegovih najpoznatijih dijela, to je etida u C-molu, takozvana revolucionalna etida. Cijeli kolektiv muzičke škole koji je oduvijek funkcionisao kao jedno tijelo i jedna duša, kao da je dobio krila. Apetiti su porasli, učenici i nastavnici činili su sve da pokažu šta znaju i koliko mogu ne samo građanima Banja Luke, nego i Bosne i Hercegovine i tadašnje Jugoslavije. Prvi veliki izazov bilo je republičko takmičenje muzičkih škola sa kojeg su se vratili osvjetlavši obraz. Najveći uspjeh postigao je hor sa svojim dirigentom Stjepanom Blaževićem, osvojivši drugu nagradu u kategoriji mješovitih horova. Budući da prva nagrada te 1974. godine nije dodijeljena, kao prvoplasirani hor stekao je pravo da nastupi na saveznom takmičenju u Ljubljani. Prva nagrada horu Banjolučke muzičke škole i ovacija u dvorani Ljubljanske filharmonije događaj su koji je najavio sve buduće uspjehe ove škole. Veliki uspjeh u Ljubljani bio je tek početak. Već sljedeće godine na saveznom takmičenju u Sarajevu hor Banjolučke muzičke škole ponovo je osvojio prvu nagradu i dobio priliku da učestvuje na internacionalnom omladinskom festivalu horova u Celju, odakle se vratio sa srebrnom medaljom. U godinama koje su slijedile, nastavnici i učenici nisu ležali na lovorikama, nego su i dalje vrijedno radili i veoma često nastupali, obogaćujući muzičku scenu grada. Slijedila su nova republička i savezna takmičenja, odakle ponovo stižu najviše nagrade. Tako sve do 1988. godine, kada im prostor Jugoslavije postaje pretjesan. Sa dirigentom Stevom Bojanićem i tadašnjim direktorom škole Bogdanom Zrnićem odlaze na evropsko takmičenje omladinskih horova u Nerpeltu, Belgija, odakle se vraćaju sa prvom nagradom. Za njima stiže i čestitka sa fotografijama iz dalekog Japana. Nepoznati prijatelj iz Tokija, potpisan kao Atsushi Takahashi, piše im između ostalog: slušajući vas u Nerpeltu, istinski sam uživao u vašem pjevanju. Stoga vam šaljem 4 fotografije koje sam snimio za vrijeme vašeg nastupa. Nadam se da će vam one biti draga uspomena na susrete u Nerpeltu. O trijumfu u Belgiji pisao je i tadašnji Glas, objavivši prevod pisma kao izuzetan gest prijatelja i obožavaoca horske muzike iz Japana. Muzička škola u Banjoj Luci od smrti njenog prvog direktora i profesora, akademika Vlade Miloševića, februara 1990. godine nosi njegovo ime. Pred školom sa novim imenom za vrijeme otadžbinskog rata stajala su nova neslučena iskušenja, a ona ipak nije prekidala svoju kulturnu i umjetničku misiju.
obnavljaju se nacionalna kulturno-prosvjetna društva, među kojima 20. juna 1992. godine i Srpsko pjevačko društvo Jedinstvo, po čijim je okriljem daleke 1934. godine otvorena prva zvanična muzička škola u Banjoj Luci. Kada je jednog dana Dimitrije Stefanović s Akademije nauka pozvao našeg profesora i akademika Vladu Miloševića da dođe u Beograd, zamolio ga je da dođe sa mnom u auto. Gospodin Vlado kaže meni, ja bih želio, đakone, da, druže đakone, kako me je tada oslavljavao, da idem s vama do Beograda i da malo pričam o vašem horu. Idući do Beograda, on mi je rekao, iako vaš hor ne broji, nije neko veliko brojno stanje u vašem horu i ne možete postići ono što bi trebalo u horu, radite s njima stalno, vi ćete dočekati da obnovite i pjevačko društvo Jedinstvo. To sam dočekao vrijeme da kad smo obnovili Srpsko pjevačko društvo Jedinstvo u krilu, znači u okrilju Srpske pravoslavne crkvene opštine, ja kao sveštenik tada i starešina crkve i prvoizabrani predsjednik činio sam sve i činim i danas da naše pjevačko društvo radi na najbolji način i da pokazuje svoje rezultate. Na čelu Hora Jedinstvo i muzičke škole od 1992. godine je profesor muzike Nemanja Savić. Od jeseni te 1992. godine sam i direktor ove škole i imao sam priliku u onom najgorem periodu za našu školu, kada su učenici i profesori radili u posebno otežanim uslovima i kada sam i sam izvodio i više od 40 sati nastave tih ratnih godina u prostoru koji je inače neuslovan, gdje muzička škola djeluje, gdje nije bilo ni struje, niti je bilo kakve mogućnosti zagrijavanja tih prostorija. Trebalo je očuvati instrumente i profesorski kadar i sačuvati tu nastavu. Mi smo u učionice postavili peći bubnjare koje su tih dana ispunile više dimom nego toplinom prostore naše škole, ali se radilo u kontinuitetu bez prekida i nas koliko je bilo tada angažovano u školi, zaista nismo gledali kolika je nastavna norma, nego se radilo prema potrebi i prema zadanom trenutku da zadovoljimo sve one zahtjeve koji su u tom vremenu bili postavljeni na nas, pred nas. Muzička škola sa svojim direktorom Nemanjom Savićem, koji uz hor Srpsko pjevačkog društva Jedinstvo vodi i školski hor, pokretač je i učesnik festivala i smotri na republičkom nivou, poput Đurđevdanskog festivala dječje pjesme, smotre horova osnovnih škola i Vidovdanskog festivala. U takvim uslovima nemjerljiv je značaj takmičenja muzičkih škola Republike Srpske, koje ratne 1994. pokreće Banjolučka muzička škola. Još je rat trajao kada smo pokrenuli i prvo takmičenje muzičkih škola Republike Srpske, to je bilo 1994. godine, i ono je održano u koncertnom prostoru Banskog dvora i muzičke škole i imalo je odziv svih škola koje su djelovale tada u Republici Srpskoj. Saradnja muzičke škole Trebinje i muzičke škole Vlado Milošević je najintenzivnija od 1995. godine, kada je muzička škola Vlado Milošević organizovala prvo republičko takmičenje u Republike Srpske. Tada smo išli 1000 kilometara smo prešli da dođemo do Banja Luke. To je bilo jedno takmičenje koje nije bilo previše učesnika. Ovo najuže okruženje oko Banja Luke i mi iz Trebinja koji smo morali tada preći tako dug put. U muzičkoj školi, Banskom dvoru i umjetničkoj galeriji, gdje je takmičenje održano, čula se muzika, radovala su se djeca. Posljednjih godina povećao se broj tih škola i sa zadovoljstvom možemo konstatovati da je svake godine sve veći broj učenika prisutno na ovim takmičenjima, a sjećajući se onih prvih dana, onda zaista sa ponosom možemo pratiti proširenje i unapređenje nastupa naših takmičara koji dolaze iz svih sredina.
Posebno mi je zadovoljstvo da se to takmičenje nastavilo u sve većem broju i odzivu škola i da je to sad toliko se proširilo da mislim svake godine ima preko 500 učesnika u svim disciplinama. Prve nagrade na republičkom takmičenju odvele su učenike i njihove nastavnike na savezna takmičenja u Jugoslaviji, odakle su se baš kao i njihove nekadašnje kolege u predratno doba vraćali ruku punih nagrada. Iste je 1994. godine obilježeno je 60 godina od osnivanja muzičke škole u Banjoj Luci. Sljedeće 1995. koncertom je proslavljen mir, a 1996. još jedan vrijedan jubilej. 50 godina rada niže i 40 godina srednje muzičke škole u kontinuitetu. U godinama koje su slijedile, muzička škola Vlado Milošević nizala je uspjeh za uspjehom u Republici Srpskoj, Srbiji i inostranstvu. Istovremeno, njeni učenici i nastavnici obogaćivali su muzički i kulturni život Banja Luke. Nedostatak kadrova za pojedine predmete koji je oduvijek bio problem u banjalučkoj muzičkoj školi, a naročito u ratnim i poratnim godinama, trajno je mogao biti riješen školovanjem vlastitih kadrova. Budući da je to dugotrajan proces, u pomoć su pritekli pedagozi iz Srbije. Tako su, pored stalno zaposlenih, stalni predavači u muzičkoj školi bili i profesori iz Novog Sada. Svojim radom mnogo su doprinijeli i profesori iz Beograda. Poslije dugogodišnjih napora i nastojanja da se u Banjoj Luci osnuje Akademija umjetnosti, školske 1998-99. godine ostvareni su neki uslovi, ali još nije bio pronađen adekvatan prostor za rad ove visokoškolske ustanove. Univerzitet u Banjoj Luci obratio se za pomoć muzičkoj školi, koja je u okviru svojih mogućnosti ustupila dio prostora za rad studenata akademije. Škola je učinila sve što je mogla da se pokaže kao dobar domaćin muzičkom odsjeku Akademije umjetnosti, koju je primila pod svoj krov. Muzička škola, koja od svog osnivanja muku muči sa prostorom, 3 godine ugošćavala je Akademiju, shvatajući njen značaj na ovom prostoru. U početku, predavači na Muzičkoj akademiji bili su uglavnom profesori muzičke škole. Dekan Akademije umjetnosti je ubrzo postao nekadašnji učenik Banjolučke muzičke škole Milorad Buco Kenjalović. Počevo da tako nazovem kolovođe koji je sve to zamešateljstvo i stajao na tome, to je Milorad Buca Kenjalović, s kim sam zajedno, on je pravio elaborat i konsultacije, smo imali i onoliki i pritiske što je kakve aktivnosti, sve, ali smo pobjedili, Bogu hvala, a naročito njemu hvala, tako da, a on je potekao sa te srednje muzičke škole isto i on je njihov produkt, on je neka generacija posle mene. Tih godina škola je radila do 22 časa uveče kako bi se mogla organizovati nastava i prostor za vježbanje i muzičke škole i akademije. Ja sam provela jedan dugi period radeći ovdje u muzičkoj školi od 1999. godine do 2007. Znači punih 8 godina radnog staža. To su bili neki moji početci, kako se to kaže. Tu sam pekla zanat. Znači, prva radna iskustva je vezano za Banja Luku. Koliko je osnivanje Akademije umjetnosti i posebno muzičkog odsjeka bilo značajno za muzičku školu Vlado Milošević, naročito je vidljivo u 8. deceniji njenog postojanja, u godinama kada su stasali novi visokoobrazovani muzički kadrovi, u velikoj većini nekadašnji učenici ove muzičke škole, koji su, završivši Akademiju, došli da, kao pedagozi, podižu nove generacije u osnovnoj i srednjoj muzičkoj školi. Thank you.
Pa ono što me najviše stimuliše je ta ljubav prema, uopšte prema instrumentu, prema klaviru, prema muzici, klasičnoj muzici, klavirskoj muzici konkretno, ali pored toga ono najviše je ta mladost, ta djeca talentovana koja dođe od malih nogu kod mene, 5-6 godina. To je ono nešto posebno što me inspiriše. Njihov talent koji se razvija uz pomoć i mene i samih njih, naš zajednički rad posvećen svemu tome i na kraju taj jedan rezultat, njihovo u stvari sviranje, njihov talent koji izađe kroz tu klavirsku muziku. To je ono najviše što me inspiriše, taj konačni proizvod našeg zajedničkog rada. Obogaćivanju nastavnog procesa od sredine marta 1999. godine doprinjela je saradnja između Muzičke škole Vlado Milošević i Međunarodnog kulturnog centra Ministarstva kulture Ruske federacije u Moskvi. Dogovoreno je nekoliko vidova saradnje sa muzičkim institucijama u Rusiji. Zahvaljujući tome, u Banju Luku su došla 4 ruska profesora koji su od školske 1999. 2000. do 2003. predavali u ovdašnjoj muzičkoj školi. Tako je došla i 2004. godina u kojoj je muzička škola Vlado Milošević proslavila 7 decenija od svog osnivanja. Bila je to prilika da se Banja Luka sjeti generacija i generacija nekadašnjih učenika i radnika ove škole i da se publici među jubilarnim izdanjima predstavi i prvo izdanje monografije škole pod nazivom Godine s pjesmom. Vjerodostojni podaci iz ljetopisa škole, arhiva, muzeja, štampe i školske arhive i privatnih arhiva učenika i profesora sa brojnim autentičnim pričama, zanimljivim medaljonima utkanim u arhivsku građu, zasvjedočili su o nesvakidašnjem pregalaštvu članova ovog kolektiva, učenika, nastavnika, uprave škole, ali i administrativnih i pomoćnih radnika, od kojih je gotovo svako našao mjesto na stranicama ove knjige, autora Radmile Kulundžija. Na svečano su stigli i brojni gosti. Sviralo se, pjevalo, besedilo. Potom su uslijedila nova pregnuća i novi izazovi. Učešće učenika na brojnim takmičenjima u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji, a uskoro i u inostranstvu. Prva druga je, je ona. Prostorni problemi koje Muzička škola Vlado Milošević već godinama ima djelimično su riješeni dobijanjem učionica u osnovnoj školi Vuk Karadžić, koje su prilagođene novoj ulozi. To je pored mnogo boljih kadrovskih mogućnosti, koje su prevashodno rezultat postojanja i rada Akademije umjetnosti u Banja Luci, gdje su na muzičkom odsjeku odškolovani novi kadrovi, uglavnom nekadašnji učenici ove muzičke škole, doprinijelo da se kompletiraju postojeći i otvore novi odsjeci. Danas ćemo izvesti kompoziciju Slavka Fumića, Nokturno. Učenik je Danilo Jovanić, učenik osnovne škole, 5. razreda. Izvoli, Danilo. Thank you.
Možeš ovaj dvojiti. Da. Svih kompletiran je gudačke odsjek u osnovnoj i srednjoj muzičkoj školi. Otvaranjem odsjeka viole i kontrabasa zastupljeni su svi instrumenti potrebni za formiranje gudačkog orkestra koji već reprezentuje školu visokim nivoom muziciranja, a uz to omogućava i formiranje nekih drugih orkestara i profesionalnih ansambala. Također u saradnji sa Tamburaškim gradskim orkestrom otvorila i odsjek tambure, koja je nekada bila veoma popularan instrument u Banjoj Luci, a u posljednje vrijeme se interesovanje za tamburašku muziku vraća u ovaj grad. Posao. Zašto nije lak? To je jako teško, znate, to je individualno. Svakog zavisi od toga koliko je talentovana ili koliko je dobio dara od Gospoda Boga. Znate, svi mi stalno istražujemo. Evo ja i dan danas istražujem. Znate, što je to jako važno? Važno je jako postaviti tako instrument, da li je to pevač ili je to bilo koji instrument, znate, dobiti kvalitetan ton. Jer to je suština svega.
onda sa lakoćom da se svira i recimo dete ili odrasu koji rade, da uživa u tome, jer to je cilj muzike, znate. I kažem, to je jako, nije lako. Evo, ja i danas istražujem, iako sam u penziji. Sviraćeš mi sad prvi stav sonate u Amolu, znači Padi Sicilijana je 12. smina. Stalno da imaš tempo u glavi. I pazi dobro na početak, sa puno vazduha svira i pazi na ovu oktavicu da štima i svira svaku ovu sitnu notu. I opušteno sam. Znajući koliko kolektivni rad pospješuje i unapređuje i rad solista na pojedinim instrumentima, u muzičkoj školi Vlado Milošević nastojali su da sve instrumente koji su zastupljeni u školi organizuju u ansamble i orkestre, kako u osnovnoj, tako i u srednjoj školi. Danas ćemo na času raditi i obrađivati skalu C-dur na bariton basovima, a sve u sklopu priprema za prvu kontrolnu smotru. Pošto si ti već vježbao radio skalu, možemo da probamo, pa ćemo preslušati i vidjeti ako treba nešto korigovati. Izvali Dejane. Uzet ćemo skalu, znači, kroz četiri oktave protupomak, s tim da povedimo računa o vođenju mijeha. I evo ti proba, ja ću ti malo pomoći. Izvoli. Malo brži tempo ako može. Još malo brže ako može. Tako.
toliko mi je srce, pa ja sam čula takvih talenata. Jednu pijaniskinju nisam mogla od nje da spavam od njenog talenta. Pa onda dvojica harmonikaša, u principu nešto baš ne ljubim mnogo harmoniku, ali to, oni su tako muzicirali na jednom narodnjačkom, da ne kažem, instrumentu, sjajno. I puno mi je srce. Djeluje jedan manji gudački orkestar u kojem su zastupljeni duvački instrumenti koji se izučavaju u ovoj školi, a to su flauta, klarinet, oboa, truba, trombon, saksofon. Naravno i mi kao nastavnici, to jest profesori i prosvjetni radnici, svojim upućivanjem, to jest zalaganjem, usmjeravanjem djece i u bilo koja da je to škola, da li je to muzička škola, da li je to osnovna škola gdje u samom početku profesori i nastavnici koji rade muzičko obrazovanje usmjeravaju učenike da počinju da slušaju svoje kolege koji su u muzičkoj školi, koji se obrazuju, a tako i mi u srednjoj školi. Evo, kad imamo priliku da muzička škola ima koncert, to jest učenici muzičke škole imaju koncert, mi svojim učenicima predlažemo i dajemo smjernice da slušaju, da jednostavno kulturno se obrazuju u tom, da bi mogli jednostavno učestvovati u današnjoj kulturi i obrazovanju muzičkom. U orkestrima i ansamblima djeluju samo učenici, ali za neke posebne prilike, kao što je na primjer Svetosavska akademija u Banskom dvoru, i za neke druge praznike, zajednički učestvuju učenici i profesori u pripremi i izvođenju pojedinih dijela. I povodom manifestacije Dane Vlade Miloševića ponekad nastupaju učenici i profesori zajedno, što je i za jedne i za druge poseban doživljaj. U školi djeluje i nekoliko ansambala i orkestara koje čine profesori škole. Među njima je ansambl Libertango koji već više od 10 godina radi. Tu je i Bandeneon Square i još nekoliko ansambala koje profesori sa radošću formiraju jer i oni sami eksperimentišu nekim mogućnostima. ...2014. godina protekla je u znaku obilježavanja našeg velikog jubileja, 80-godišnjice osnivanja prve muzičke škole u gradu Banja Luci. U toku ove godine realizovano je jako mnogo koncerata, raznih aktivnosti naših učenika i profesora, a u toku novembra mjeseca
održan je i taj centralni dio obilježavanja ovog našeg značajnog jubileja, kada su predstavljena i naša jubilarna izdanja. A ovih 80 godina koje ima škola Vlado Milošević, zaista jedan sjajan period za jednu instituciju obrazovnu, kulturnu, to nije mali period i mi svi kao đaci te škole jesmo ponosni na to. Prije 2000 godina je definisano pravo kao umjetnost dobrog i pravičnog. Znači, pravo je umjetnost. A da biste bili umjetnik, onda morate malo slušati i gledati umjetnike. Najveći među umjetnicima su muzičari. Tako na neki način sam prosto i sam bio godinama posmatrač i konzument svega onoga što je muzička škola Banja Luci priređivala. I vrlo sam brzo zaključio da je muzička škola u stvari institucija kulture bez koje Banja Luka ne bi bila grad onakav kakav je bila u prošlosti i danas. Tokom 4 dana, od 26. do 29. novembra, promocijama jubilarnih izdanja i koncertima predstavljen je rad škole u minuloj deceniji od 2004. do 2014. godine. Toliki trud, to je toliki rad, a toliko su opet prisutni u muzičkom životu da je meni sad, znajući sve te podatke, prosto nezamislivo da, recimo, izdvojimo i da nema muzičke škole ovih 80 godina kad su oni na sceni. Kada je o monografiji riječ, njen poseban kvalitet u ovom novom izdanju svakako su 80-ak biografija profesora, od kojih su, kako već rekosmo, mnogi nekadašnji učenici upravo ove škole i više od 10 učeničkih portreta onih koji su svojim uspjesima proslavili školu u godinama od 2004. do 2014. Za 27. i 28. novembar škola Slavljenik pripremila je dva koncerta. Jedan je bio koncert aktuelnih učenika škole, a drugi koncert sa gostima, muzičkim školama iz okruženja sa kojima škola Vlado Milošević sarađuje. Škola, i to je njen kvalitet, je obrazovala ne samo velike umetnike poput Radmile Smiljanić, poput Milene Morače, poput Nataše Jović, poput Snežane Savičić, koji su ostvarili i evropsku i na svetskim scenama su pevali i nastupali. Znači, obrazovala je i muzičku publiku. Muzička škola Vlado Milošević je jedna vrlo, vrlo ugledna institucija, ne zato što ja potičem iz nje, nego što mi imponuje da sarađuje naša škola moja u Požarevcu sa ovakvom jednom. Ovdje imate sjajnih ansambala, sjajnih horova, sjajnih solista i to
mora biti zapaženo i revalorizovano na mnogo bolji način, jer umetnost je jedna specifična, teška delatnost i ako se ne neguje, narod koji nema kulturu gotovo da nema mnogo čim drugim da se pohvali. Ja lično mislim da je za ovih 80 godina postojanja muzičke škole obogaćen život čitavih generacija mladih ljudi, kako oni koji su bili učenici u muzičke škole, tako od drugih koji su ih slušali i gledali. Muzička škola je zaista jedan stub na koji je oslonjen veliki dio uopšte muzičke kulture grada Banja Luke i samim tim zadatak i obaveza svih nas jeste da unapredimo rad ove institucije, da ona može i u ovom modernom vremenu zadovoljiti sva očekivanja i potrebe našeg grada. I na kraju, 29. novembra, održan je svečani koncert na kojem su se predstavili aktuelni učenici i profesori, ali i bivši učenici i profesori ove škole. 60 godina od prvog nastupa učenika Banjalučke muzičke škole u istom izdanju i na istoj sceni pokazalo je da muzička škola i danas ima veoma značajnu ulogu u kreiranju i razvoju muzičkog života Banja Luke. Da kažem da sam jako, jako ponosna, odmah sam se odazvala ovom pozivu da dođem i da učestvujem u svemu, bar pasivno. Nekoliko uzvika oduševljenja operske primadone Radmile Smiljanić, koja je i ovaj put došla da sa svojom nekadašnjom školom proslavi jubilej, i njene riječi da je škola i danas, kao što je to bila kroz cijelu svoju istoriju, rasadnik talenata i potencijalnih budućih velikih umjetnika, najbolja potvrda da muzička škola Vlado Milošević ima svijetlu budućnost i može da bude ponosni slavljenik 8 decenija rada utkanih u muzički život Banja Luke i Republike Srpske, čiji su često na brojnim međunarodnim takmičenjima najbolji ambasadori upravo njeni nekadašnji i sadašnji učenici i profesori.